e gol! Evo sada ponovo dobre lopte. Evo šanse, Kasarica šutira. Marušić. Čisti ovo start bio. Eroki Harada do Nikola. Napad odbrana. Formaciji Mornara ne mogu se već sigurno da vidimo samo Haradu koji osvojio. Hada Bojević, Harada. Rada dobija lopte. Evo. Harada iz pro... Harada. Opet ide loptu za zaustavljena igra. Harada. Traži tamo na lijevoj Stanovića, vratio se Babić, kloni opasnost. E, sada... Golubovića, desno je Jabrić.